Članovi udruženja Garda Panteri izašli su u javnost sa zvaničnim obraćanjem vlastima u Republici Srpskoj u kojem izražavaju nezadovoljstvo i zabrinutost zbog nedoličnog ponašanja predstavnika lokalnih i republičkih vlasti prema borcima i njihovim porodicama, ističući da je krajnje vrijeme da prestanu sa međusobnim prozivkama i počnu se baviti o potrebama boračke populacije. Mi, učesnici odbrambeno-otadžbinskog rata, smo stvarni stvaraoci Republike Srpske. U njene temelje su ugrađeni dijelovi tijela, životi naše braće. Mi ne možemo više da posmatramo napade na Republiku Srpsku i rušenje njenih institucija. Predstavnički bratskih udruženja Garda Panteri smatraju da se ministar bezbjednosti Dragan Mektić nekorektno ponio prema svim patriotskim udruženjima u Srpskoj, nazivajući ih paravojnim formacijama i poredeći ih sa ISIL organizacijom, pritom ignorišući konstantne specijalne obuke koje se organizuju na području Federacije BiH. Takav kamp postoji Asker klub, Sinski centar, Jelena, Jezero, kod Tešnja. Postoje TV linkovi, na YouTube se može naći, znači na desetine snimaka gdje uporno se potvrđuje, znači isključivo redovna obuka u federaciji. Naš ministar je jednostavno prećutao takva dešavanja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Također, ratni veterani specijalnih jedinica kažu da BORS ne radi svoj posao i da danas ima ulogu kluba odbornika na lokalnom nivou vlasti u Srpskoj. Jer žalostno je da se ni naš general ispred Boračke nije oglasio po pitanju uopšte ovih dešavanja u Republici Srpskoj, bar ovih zadnjih. Koliko poštovanja imaju specijalne jedinice Vojske Republike Srpske, govori i slika sa obilježavanja 9. januara Dana Republike Srpske, na kojem nisu bili pozvani predstavnici ratnih veterana. Želim da poručim organizatoru obilježavanja Dana Republike Srpske, da nikad mu se više ne desi da napravi takav propust da ne pozove ove jedinice koje su očuvale i branile obraz Republike Srpske i srpskog naroda. Đukić Radivoje, predstavnik udruženja veterana specijalne jedinice Peša iz Brčkog, dijeli mišljenje sa svojim saborcima naglašavajući da smo svi svjedoci posljednjih godina da borci Republike Srpske žive na rubu egzistencije i da je krajnje vrijeme da se nešto učini po pitanju njihovog statusa.